Gradsko jezgro Kragujevca, koje ima dugu tradiciju kroz svoj bogat istorijski kontinuitet, neprekidno se menjalo, raslo i transformisalo u korak sa vremenom i prilikama. Promenom postojećeg urbanističkog koncepta najužeg centra grada, Kragujevac će uskoro dobiti prvu javnu podzemnu garažu i dve pešačke promenade, od platoa robne kuće Beograd do hotela Kragujevac, a drugu pored zgrade osnovnog suda do objekta Zlatna ruža. Deo platoa između pešačkih promenada predviđen je kao otvoreni gradski trg koji obuhvata dva postojeća, Trg narodnih heroja i Trg revolucije, na kome će dominirati spomenik Milošu Obrenoviću i fontana. To će biti omogućeno spuštanjem saobraćaja ispod nivoa centralnog gradskog jezgra. Konceptom idejnog arhitektonskog rešenja podzemne javne garaže predviđeno je da površina objekta bude oko 13.500 kvadratnih metara, kapaciteta 405 parking mesta. Urbanističkim preporodom prve prestonice moderne Srbije, Kragujevac će na temeljima tradicije dobiti izgled modernog evropskog grada koji zaslužuje.